40-ak je samo sekundi ostalo za momča Danijela Luca. Pokušaj Perkovića iz okreta ipak izbudio osobnu pogrešku. 6 sekundi je samo ostalo do isteka ovog napada. Žižić utakmica. Pokušao Raniko, sekunda samo, Kovačević nije bio tuga. Treće četvrtine. Žižić kasni. Plus 9, široki plus 6. Budućnost na gostovanju plus 4, Cedevitu plus 9. 8 razlike, to je tih 9 pobjeda, uključujući ovu.